Službenik Centralne banke BiH Nežad Bajraktarević uhapšen je zbog pronevjere više stotina hiljada maraka. Iz Centralne banke saopštili su da su utvrdili manjak u trezoru glavne jedinice u Sarajevu u iznosu od 600 hiljada maraka. Tužilaštvo BiH zatražilo je određivanje jednomjesečnog pritvora za Bajraktarevića. Prema podacima iz istrage, Nedžad Bajraktarević je u nekoliko navrata u periodu od 2012. do 2014. godine iznosio novac iz trezora Centralne banke Bosne i Hercegovine. Koji je osumnjičen da je u svojstvu samostalnog referenta za gotovinsko poslovanje u odjelu za trezor Centralne banke Bosne i Hercegovine počinio otuđenje 600 tisuća konvertibilnih maraka u apoenima od 200 konvertibilnih maraka u tri navrata. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u okviru rada na ovom predmetu u svojstvu svjedoka saslušali su 14 osoba i jednu osobu u svojstvu osumnjičene, te su trenutno u toku pretresi objekata na tri lokacije. Saznajemo da je Nedžad Bajraktarević u Centralnoj banci BiH počeo da radi 2001. godine kao kontradiverzioni operativac u odjeljenju za bezbjednost. Rukovodstvo ove finansijske institucije danas bez izjava i objašnjenja kako je tek sada otkrivena krađa koja je trajala dvije godine. U okviru redovne i vanredne kontrole stanja trezora, primjenom sistema interne kontrole utvrđen je manjak od 600.000 maraka. Guverner Centralne banke BiH Kemal Kozarić obavijestio je o tome istražne organe koji sprovode istragu u okviru koje je identifikovan počinilac koji je priznao učinjeno djelo. Od 1997. godine, kada je počela sa radom, ne pamti se ovakav skandal u Centralnoj banci BiH, koji otvara brojna pitanja o bezbjednosti novca i depozita u trezoru, ali i bezbjednosnih provjera osoblja. To se nikad nije desilo za moje vrijeme, dakle 12 godina kada sam bio viceguverner. Ali kako se to sad moglo desiti, ne znam. Ja znam da su sigurnosni sistemi napravljeni na najvećem, da kažem, nivou kvaliteta. Istraga će pokazati da li je Nedžad Bajraktarević imao saučesnike, a do okončanja istrage guverner Centralne banke BiH Kemal Kozarić suspendovao je 9 službenika.